S ciljem preventivnog djelovanja i poboljšanja bezbjednosti u saobraćaju, Policijska uprava Prijedor u saradnji sa Automoto društvom organizovala je akciju Lako je brzinu smanjiti. Vozači podržavaju ovakve akcije i ističu da je bezbjednost u saobraćaju najlakše unaprijediti kada se svi učesnici pridržavaju pravila i propisa. Ja sam profesionalac vozač. Vozim 45 godina. Odbit ćemo 4 godine rata, 41, od 75. Znači da se držim svi mogući pravila i propisa. Jer moram, onda ne bi imao kruva. Naravno da podržavam akcije policije i ja sam veliki pobornik poštivanja saobraćajnih propisa. Apelujem na sve vozače da se pridržavaju toga i svaka čast za ove akcije. U Policijskoj upravi Prijedor kažu da ovakve akcije imaju za cilj da se vozačima i svim učesnicima u saobraćaju ukaže kolika je važnost poštovanja saobraćajnih propisa i koliko stanje bezbjednosti u saobraćaju zavisi od samih vozača. Cilj kampanje je da se vozačima ukaže na važnost poštovanja saobraćajnih propisa i pravila, a sve sa ciljem da se unaprijedi bezbjednost saobraćaja i da dođe do smanjenja broja saobraćajnih nezgoda. Također želim da napomenem da Ministarstvo unutrašnjih poslova trenutno sprovodi još jednu kampanju koja nosi naziv 101 život. Znači, cilj same te kampanje jeste da se unaprijedi bezbjednost saobraćaja, da se smanji broj saobraćajnih nezgoda, pogotovo saobraćajnih nezgoda sa najtežim posljedicama po lice, a to su poginula lica i lica koja su zadobila teške tjelesne povrede u saobraćajnim nezgodama. Akciji policijske uprave Lako je brzinu smanjiti pridružilo se i Automoto društvo Prijedor. Vozačima su dijelili zelene i crvene mirisne jelke u zavisnosti od toga da li je bilo prekršaja. Automoto društva Prijedor, mi ćemo vozačima koji budu poštovali saobraćajne propise dijeliti znači zelene mirisne jelkice, a onim koji ne budu poštovali znači saobraćajne propise ćemo dijeliti crvene mirisne jelkice. S time ćemo imati na neki način, nadamo se da će imati utjecaja na vozače u smislu daljeg određivanja prema propisima iz oblasti saobraćaja. U Policijskoj upravi Prijedor ističu da je u prvih 6 mjeseci ove godine u odnosu na isti period prošle godine došlo do povećanja saobraćajnih nezgoda, ali na sreću sa manjim posljedicama. Za naredni period najavljene su nove akcije i kontrole učesnika u saobraćaju.